to neće važiti sada za ovaj referendum. Mm -hmm. Ovaj referendum ima svoj cilj, to su ustavne promjene, to je nezavisnost pravosuđa i svako sva pitanja su već razjašnjena, a za, za drugi referendume i i odlučivanja po narodnoj inicijativi, odnosno narodne inicijative će biti mogućnosti da svaki predlagač ima svoje predstavnike upravo u tim organima. Da, referendum. Organima za, za koji se koji spadaju pod nadležnosti u okviru Republičke izborne komisije i to izborne administracije. Mm -hmm.